I zbog toga što je gledao u to Božje spasenje i u to šta je Bog učinio za njega, šta mu je Bog darovao, ne samo njemu, nego i drugim ljudima, kada se setio da je to Bog i obećao, po reči tvojoj, Gospode, oči moje videše spasenje tvoje koje si ti ugotovio pred licem svih naroda. Srdačan pozdrav za sve vas, dragi moji, koji pratite i ovo treće predavanje u okviru naše kratke serije Rođenje Isusovo, i drago mi je što možemo da nastavimo tamo gde smo stali i da nekako stavimo tačku na i u ovoj kratkoj seriji u kojoj smo se bavili predivnim biblijskim izveštajima koji nam govore o rođenju našeg spasitelja Isusa Hrista. U ovom predavanju bavit ćemo se jednom od ličnosti koju smo pominjali u prethodnom predavanju, kada smo analizirali izveštaje o ljudima koji su prepoznali prvi Hristov dolazak i koji su, da tako kažemo, sarađivali sa nebom u tom pravcu i prepoznali dan Mesijinog dolaska i prepoznali u Hristu Mesiju kao vrlo malo dete, a to je Simeon, koji je držao Isusa na rukama kada su roditelji doneli Isusa u hram na posvećenje. Bavit ćemo se njime, analizirat ćemo malo dublje tekst koji govori o njemu u izveštaju u Lukinom evanđelju, ali naravno govorit ćemo i o nekim drugim stihovima koji će nam pomoći da razumemo temu koja nosi naslov Mir Božjih slugu. I na početku ovog predavanja ja bih počeo sa jednom pričom koja verujem da se veoma uklapa u ovu temu o miru u srcu nas ljudi, o miru do koga dovodi Gospod i naš susret sa njim. A ta priča govori, i realna je, stvarno se desila, istinita je, dakle, govori o jednom čoveku koji se zove, ili bolje rečeno zvao se Nelson Serrano, koji je živeo u Njujorku i koji je bio direktor penzionog fonda za nastavnike u državi Njujork. Taj čovek je bio svedok pada kula bliznakinja u Njujorku 11. septembra i ovog čoveka je ovaj nemili događaj izuzetno potresao. On je bio klasičan vernik u svojoj crkvi kojoj je pripadao. Do tada nije puno znao o biblijskim proročanstvima, o Bibliji, čitao je onako povremeno, ali nije razumevao Bibliju kao jednu priču i mnoge stvari iz Biblije su mu bile nepoznate. I on kao tako prosječan vernik, kada se to desilo i kada je doživeo taj stres i počeo da razmišlja o životu, o svetu u kome živimo, otišao je nakon tog nemilog događaja i nakon stresa koje je preživeo kod svog lokalnog sveštenika da ga pita da mu on pomogne da razume te nemile događaje iz biblijske perspektive, iz perspektive Božjeg otkrivenja, i otišao je sa tim jednim prostim pitanjem: da li Biblija ima ikakav odgovor na ovo što doživljavamo, na ovo što se desilo i na ovo što se uopšte dešava danas u ovome svetu. I ono što je meni bilo čudno, bolje rečeno bolno, kada sam slušao od jednog prijatelja ovu priču, jer on je bio svedok Nelsonovog života i vidjet ćete kasnije ostatka ove priče. Kada mi je taj prijatelj govorio, čudno mi je bilo i bolno kada sam shvatio da je taj sveštenik onako potpuno hladno odgovorio Nelsonu da treba da se opusti i da Sveto pismo nema nikakve veze sa ovim, niti bilo šta govori o tim dešavanjima, terorizmu, problemima u svetu i tako dalje. Nelson je bio jako razočaran, jako besan i doneo je odluku u srcu da nikada više neće doći u tu crkvu u koju je dolazio. I onda je otišao na internet, nešto ga je kopkalo, nešto ga je vodilo da proučava, da analizira i tražio je sadržaje na internetu koji govore o Bibliji, o biblijskim proročanstvima, o terorizmu, o problemima, i naišao je jednog dana na program poznatog evanđeliste Douga Batchelora, koji živi i radi u Sakramentu, i on je gledao njegove propovedi, objašnjenja, razne serije predavanja koje su imale za svoju temu proročanstva biblijska, i onda je shvatio da na sajtu ovog poznatog evanđeliste postoje predavanja
koja idu u pravcu upoznavanja osnovnih istina Svetog pisma. I onda su on i njegova žena, koji su bili dosta ovako poštovani ljudi, počeli da prate ta predavanja, da čitaju te neke tekstove i onda su shvatili da uopšte nisu poznavali Sveto pismo, niti nauku Svetog pisma i počeli su da prihvataju jednu po jednu istinu. Jedna zanimljiva stvar mi je bila kada su shvatili da u Svetom pismu nema nigde izveštaja o krštavanju malih beba, shvatili su da su oni na neki način biblijski gledano nekršteni. I onda su u svojoj kući, koja je ovako bila vrlo ugledna, imali su bazen u toj kući, onda su otišli do bazena i krstili su jedno drugo. To je malo bilo humoristično kada sam slušao od ovog mog prijatelja. Onda su oni nastavili da prate ta predavanja, taj sajt i razne propovedi koje su gledali i onda su videli reklamu da će se u određenim lokalnim crkvama u Njujorku, na teritoriji grada Njujork, održavati serija predavanja Douga Batchelora koja će biti prenošena, a da oni mogu doći u tu neku lokalnu crkvu i da budu sa ostalim ljudima tu da posmatraju i slušaju ta predavanja i pohađaju taj program te serije propovedi. I oni su došli tamo i upoznali se ovog mog prijatelja koji meni ovo preneo kao priču, koji se zove Pavle i sa naših je prostora ovde, sa Balkana. I Pavle se upoznao sa njima, udružio se i oni su zaželeli da proučavaju sa njim, koji je pastor, da proučavaju osnovne istine Svetog pisma, da se upoznaju sa Gospodom i sa njegovim učenjima i nakon nekog dužeg vremena oni su predali Bogu svoj život zavetom krštenja. Kasnije Nelson sa svojom ženom pozvao Pavla da dođe u njihovu kuću i da tu imaju grupu za biblijsko proučavanje, da dođu tu i prijatelji njihovi koji su ih jako cenili. Inače je Nelson bio jako cenjen čovek, veoma su ga poštovali, cenili mnogi ljudi koji su radili sa njim u toj organizaciji unutar države i dosta ljudi je preko njega se zainteresovalo za te neke sadržaje. I Pavle mi je kazao da je imao jako lepo iskustvo, da je proučavao sa svim tim ljudima osnovne istine Svetog pisma, biblijske teme, evanđelja i da su ti ljudi bili zaista oduševljeni, da je to bila jedna divno društvo koje se družilo, razgovaralo, delili su zajedno iskustva koje su imali u životu i tako dalje. Međutim, nakon par godina Nelson je saznao da boluje od raka i pozvao je Pavla da ga poseti jednog trenutka u bolnici kada je bio zaista loše, svestan da će umreti. Pozvao je da ga upozna sa nekim svojim željama koje ima, a vezane su za njegovu sahranu i kazao je Pavlu da je on jako blagosloven čovek jer se sreo sa Gospodom Isusom Hristom i nekako mu je ostavio u amanet tu misao da bi želeo da Pavle kao sveštenik na sahrani njegovoj, na njegovom pogrebu, kaže svima onima koji budu došli na taj pogreb da je on umro kao radostan i celovit čovek. Čovek koji se pomirio sa Bogom i u čijem srcu je radost, iako okolnosti možda pokazuju drugačije. On ne umire kao gubitnik, on je pobednik i on je tražio od Pavla da on to svima naglasi na samom pogrebu kada ga budu sahranjivali. I zaista Pavle je ispunio tu njegovu želju i govorio je na sahrani i preneo je ljudima ove reči Nelsonove i te reči su jako dotakle pre svega Pavlovo srce. On se ohrabrio jer je video živu veru jednog umirućeg čoveka, ne tako starog, ali video je radost, video je ispunjenost i spokojstvo pri samom suočenju sa smrću i to je Pavlo ohrabrilo, a svakako ohrabrilo je i ljude koji su bili na pogrebu ovog divnog čoveka, ovog Nelsona, koji je bio njihov dragi rođak, prijatelj, supružnik, roditelj. Ovo pokazuje u stvari da mir koji Bog useljava u naša srca može da prevaziđe čak i realna ograničenja i realne probleme koje donosi naš život koji je prolazan, naša slabost tela, sklonost bolestima i krhost našeg bića. To nas poučava da mir koji dobijamo u susretu sa Isusom može da prevaziđe čak
kako Isus kaže, i sposobnosti ljudskog poimanja ili ljudskog razuma. Usred sveta koji je opterećen ne samo terorizmom, ne samo sukobima na Bliskom istoku ili na istoku Evrope, u svetu koji je ophrvan konfuzijom, gde postoje okupacije, siromaštvo, ispraznost življenja, nedostatak smisla, puno nesigurnosti i raznih drugih problema, mnogi ljudi razmišljaju da li je uopšte moguće u takvom svetu imati mir. Da li je moguće da mi imamo mir i sigurnost unutar svog srca dok vidimo da se svet trese, ljulja, da živimo definitivno na zemlji koja je puna problema i vidimo da ih ima sve više i više. Ja verujem da će nam nakon ovog predavanja, ovog razmišljanja, da će nam biti jasnije ovo pitanje, odnosno da ćemo dobiti odgovor na ovo pitanje i da će on biti pozitivan. Dakle, da ćemo na kraju zaključiti da je zaista moguće imati mir i pored negativnih okolnosti koje se dešavaju oko nas. Mir je neverovatno bogatstvo i blagoslov koji čovek može posjedovati. Šta god mi ljudi pokušavali da radimo, oko čega god se trudili, oko čega god trošili svoje životno vreme, mi u stvari u osnovi psihološki gledano, mi samo čeznemo da obezbedimo, dosegnemo, kupimo, doživimo mir i ispunjenost u srcu. Neko će reći, nije tačno, ja želim ovo i ono, ali kada to ovo ili ono svedete na najmanji zajednički imenitelj, vidjet ćete da svi mi ljudi čeznemo da živimo jedan miran život, barem unutar nas da bude mir i da budemo sa onim osjećajem da smo konačno se upotpunili, konačno smo pronašli nedostajuću puzlu. Mi u stvari sve vreme to pokušavamo. Mnogi ljudi ulažu napore, novac, vreme, trud, samo da bi dosegli mir, radost i ispunjenost u svome srcu. Ako analizirate religiozne ljude, mnogi, naravno ne svi, ali mnogi religiozni ljudi pokušavaju kroz svoju religioznu aktivnost da isto to dosegnu, da dožive neko spokojstvo, neki duboki mir i ljudi to uporno pokušavaju na ovaj ili onaj način. Sve u svemu, svi mi želimo da živimo radostan život, život ispunjen zadovoljstvima i život koji je ispunjen mirom i spokojstvom i osjećajem duboke ispunjenosti. Praksa u životu pokazuje da mnogi ljudi, kao i Nelson Serrano, imaju dobar posao, poštovani su na tom poslu, dobro zarađuju, imaju lepu kuću, imaju porodicu, imaju bazen i opet u intimi njihovog srca kada ostanu sami, opet se sreću sa tim osjećajem da im nešto fali. Pa to pokušaju da nadopune s nekim putovanjima, sa još nekim događajima, ali nikako ne uspeju da trajnije zadovolje svoje srce i dušu, već sve od jedne do druge male radosti koju doživljavaju. Koliko god se mi trudili da sami dosegnemo mir, da dosegnemo to spokojstvo, tu ispunjenost, kao da nam oni neprestano beže. Zato što pokušavamo to da uradimo sami na neki naš ljudski način. Međutim, Gospod Isus Hristos zna da je to poriv u srcu ljudi i on nam sam kaže: ja vam ostavljam svoj mir. Mir svoj, i onda kaže darujem vam ili poklanjam vam. Mir u Bibliji je poklon koji nam Gospod daje. On daje mir svojim slugama. I mi smo u ovoj seriji predavanja već 2 puta pominjali jedan te isti tekst koji su izgovorili anđeli kada su pevali pesmu hvale koje su pastiri videli. Anđeli su, sećate se, pevali slava Bogu na visini, a na zemlji mir među ljudima koji su po Božjoj volji. Neki prevodi kažu mir među ljude, sve ljude na zemlji, među njih mir. Ali mi znamo da taj mir nije došao na sve ljude. Nije došao na Iroda, nije došao na starešine i glavare svešteničke, na fariseje, na mnoge ljude tada, a i do dan danas mir nije ono što posjeduju mnogi ljudi, taj mir koji je Gospod Isus Hristos došao da daruje ljudima. Taj mir
je ono što su iskusili samo oni koji su po Božjoj volji. A vidjet ćemo kakav čovjek je po Božjoj volji i šta treba da mi učinimo da bismo bili po Božjoj volji. Ja ću samo jedan tekst sada na početku kazati, koji je meni jedan od omiljenih. Nalazi se u 6. poglavlju Jovanovog evanđelja. Sam Isus izgovorio ove reči. Kaže, ja nisam sišao na zemlju da činim svoju volju, nego da činim volju onoga koji me je poslao. A volja je onoga koji me je poslao, da od onih koje mi je dao ništa ne izgubim, nego da ih vaskrsnem u posljednji dan. Dakle, volja očeva je da mi budemo vaskrsnuti. I volja očeva je da prihvatimo Hrista, koji nas želi spasiti. Dakle, kada spojimo prethodno rečeno i ovo sada što smo kazali, mir će biti iskustvo koje će doživjeti samo oni koji su po Božjoj volji, a oni koji su po Božjoj volji su u stvari oni ljudi koji celim srcem, kao Nelson Serrano, prihvataju Isusa Hrista kao osnov svoga mira. I mnogi ljudi u Bibliji su imali taj mir i mnogi ljudi u današnje vrijeme doživljavaju kao Nelson taj mir koji ne može da pobedi ni rak, ni prerana smrt, ni problemi, ni siromaštvo, ni neka problematika sa telom kao što je invaliditet ili neko ostavljanje od dragih ljudi. Ništa ne može da ukrade taj mir ako čovjek živi u zajednici, čvrstoj zajednici sa Gospodom Isusom Hristom. U Bibliji ljudi su taj mir imali u ognjenoj peći, u tamnici dok su bili među stražarima i čekali smrtnu presudu kao Petar koji je zaspao dubokim snom, u lavovskoj jami kao Danilo, tokom opkoljavanja od strane brojnijeg neprijatelja kao što je to bio prorok Elisije koji je potpuno mirno gledao kako ga okupira neprijateljska vojska. Neki ljudi na samrti su imali taj mir i to iskustvo spokojstva. Pitanje koje se postavlja nama koji ovo slušamo, meni koji ovo pričam, je da li smo doživjeli taj mir. I ako smo ga nekada doživjeli, da li još uvek počivamo u tom miru. Ja bih želeo u ovom posljednjem predavanju, u ovoj našoj kratkoj seriji, da se osvrnemo na taj željeni blagoslov koji Bog želi svima nama da da, a to je mir. I želim da razmišljamo i probamo da pronađemo odgovor na pitanje kako doći do ovog mira za kojim ljudi svesno ili nesvesno tragaju. Ono što bih želeo da stavim na početku na vaše srce je ideja da Biblija jasno kaže i ne taji da onaj koji mene i tebe vodi ka tom miru nije moje i tvoje sebično srce. Mi tražimo onaj ljudski mir koji se nalazi u iću, piću, putovanjima, okruženosti ljudima koji će nas zaštititi. To je ljudski mir. Taj mir će, kaže Isus, ubiti one koji ga traže. Ovdje govorimo o božanskom miru. Na božanski mir, nas Biblija kaže, usmerava samo Sveti Duh. Evo šta kaže apostol Pavle u Rimljanima 8.6. Težnja Duha Svetoga je život i mir. Drugim rečima, Sveti Duh je onaj koji nas vodi ka miru, koji se nalazi samo u Isusu Hristu. Mir se nalazi samo u Isusu Hristu. U prevodu, gde nas vodi Duh? Ka životu i ka miru, on nas u stvari vodi ka Hristu. Nelson Serrano nije bez veze imao nemir. Taj sveti nemir, taj poriv da pronađe odgovor u Bibliji mu je utkao u srce sam Duh Sveti. Ako ti imaš želju da tražiš Gospoda, da dublje razumeš njegovu reč, znaj da to ti nije tvoje telo javilo, na to te ne nagovara tvoja inteligencija, tvoja prirodna pobožnost. Na to te navodi i nagoni Duh Božji, Sveti Duh, jer on želi da te vodi ka miru i ka životu, a oni se nalaze u Isusu Hristu. Iako pažljivo čitamo Bibliju, prateći taj narativ koji teče, tu priču veliku koja teče od prve Mojsijeve pa nadalje, Duh Sveti kroz nadahnute pisce nam otkriva taj život, otkriva nam taj mir, a to nam otkriva tako što nas usmerava kroz Gospoda Isusa Hrista. U ovom trećem predavanju mi ćemo proučavati o čoveku koga smo pomenuli, kao što rekoh u prošlom predavanju, koji se pokorio Svetom Duhu, koji je dozvolio Svetome Duhu da ga vodi ka tom miru, ka tom životu večnom i ka tom svetlu koje mu je bilo dato. Dakle, proučavat ćemo o događaju
koji se desio tačno 41 dan nakon rođenja Gospoda Isusa Hrista, kada su ga njegovi roditelji doneli na posvećenje, i proučavat ćemo o miru jednog čoveka, Simeona, koji će nam biti slika i prilika nas, i iz izveštaja o njemu izvući ćemo neke važne pouke. Tekst za proučavanje nalazimo u 2. poglavlju Lukinog evanđelja od 25. do 35. stiha. I tekst kaže: I gle, beše u Jerusalimu čovek po imenu Simeon. I taj čovek beše pravedan i pobožan, koji čekaše utehe Izraeljeve. I Duh Sveti beše na njemu. I njemu beše kazao Sveti Duh da neće videti smrti dok ne vidi Hrista Gospodnjega. I kaza mu Duh te dođe u crkvu, kad donesoše roditelji dete Isusa, da svrše za njega zakon po običaju. I on ga uze na ruke svoje i hvali Boga i reče: Sad otpuštaš s mirom slugu svog, Gospode, po reči svojoj, jer videše oči moje spasenje tvoje, koje si ti ugotovio pred licem svih naroda, svetlost da obasjane znabošce i slavu naroda tvoga Izraela. I Josif i mati njegova čuđahu se tome što se govoraše za njega. I blagoslovi ih Simeon i reče Mariji, materi njegovoj: Gle, ovaj leži da mnoge obori i podigne u Izraelu, i da bude znak protiv koga će se govoriti. A i tebi samoj probošće nož dušu, da se otkriju misli mnogih srca. Šta mi shvatamo iz ovog teksta? Šta je ovaj čovek bio, ko je on bio i kako je razumeo i shvatao onoga koga je držao na svojim rukama i misiju koju je on došao da ispuni na ovoj zemlji. Pre svega vidimo da tekst kaže da je on bio pravedan, istinski pobožan ili ti drugačije rečeno bogobojazan, ali i usmeren na utehu Izraeljevu ili na iskupljenje Izraelovo ili na iskupitelja Izraeljevog koga je Bog obećao svome narodu. Primetite, ovaj čovek je bio pobožan, ali nije bio pobožan kao farisej, gledao u svoje ruke i nudio Bogu svoja dobra dela. On je bio pobožan na sasvim suprotan način, slično kao što smo juče govorili o Josifu. Bio je pobožan tako što je bio usmeren na Boga i od Boga je očekivao utehu. Od Boga je očekivao da Bog deluje u njegovom životu. Od Boga je očekivao promenu srca. To je prava biblijska pobožnost i zato je slavu davao samo Bogu. I zato je slušao od Boga inicijativu i vodstvo Svetog Duha. To smo rekli u prošlom predavanju. Jedino ako smo takve pobožnosti, mi možemo dalje biti vođeni, neposredno vođeni Duhom Svetim i osvedočavani. A Bog je to i obećao. Kaže, čućete glas kako vam govori za vas, ovo je put, njime prođite. To se ostvarilo u Simeonovom životu. Kaže mu Duh Sveti, ustani, nećeš umreti dok ne vidiš Hrista Gospodnjega, ustani, on je u crkvi, odnosno u hramu, idi, naći ćeš ga tamo. Ovaj čovek je imao skoncentrisanost na Boga i na ono što Bog čini. To je bila osnova njegove pobožnosti. Nije bio koncentrisan na svoju sopstvenu pravednost. On imao blisku zajednicu sa Bogom koja se ostvarivala kroz suživot sa Duhom Svetim. Duh ga je osvedočavao, Duh ga je vodio, Duh ga je utešavao, ohrabrivao da neće umreti dok se ne sretne sa Gospodom Isusom Hristom. I opet ista misao kao u prošlom predavanju. Dok većina ne čuje ništa, dok je većina u nekoj duhovnoj izmaglici, usred Božjeg naroda Izraelja, ovaj čovek jasno čuje glas Svetog Duha, a taj Sveti Duh ga usmerava na Spasitelja Gospoda Isusa Hrista. Na obećanog Mesiju, na žrtvu koja će biti prineta za njega i sve ljude, na onoga kroz koga će njemu, a i onima drugima koji će ga verovati, biti oprošteni gresi. Dakle, Duh mu je rekao da tog i tog konkretnog trenutka ode u crkvu i da će tamo sestri roditelje sa Isusom i on kada je to poslušao i došao u hram, mi vidimo, tekst nam kaže da je počeo u duhu da blagosilja
ili da hvali Boga. Simeon je pod nadahnućem Svetog Duha gledao u to dete i u njemu je video Božijeg spasitelja. Ili kako on konkretno kaže, sad oči moje videše tvoje spasenje. Dakle, Simeon gleda u Božije spasenje, ono spasenje za koje se Bog pobrinuo. I zbog toga što je gledao u to Božje spasenje i u to šta je Bog učinio za njega, šta mu je Bog darovao, ne samo njemu, nego i drugim ljudima, kada se setio da je to Bog i obećao, jer Simeon kaže, po reči tvojoj, Gospode, oči moje videše spasenje tvoje koje si ti ugotovio pred licem svih naroda. Kada je to video i kad je držao Isusa na rukama, kaže, otpuštaš me sada sa mirom. Dakle, proizvod svega toga navedenog je bio mir u srcu. Mir s kojim je mogao slobodno, kako on kaže, da umre. Sad otpuštaš s mirom slugu svojega. U prevodu, sad mogu na miru da umrem. Kako je to Simeon doživeo spokojstvo i ispunjenost? Kako je to mogao sada potpuno mirno da umre? Šta se u stvari desilo u ovom događaju? Zapazite, kada je reč o Božiću, koji većina ljudi, kao što sam kazao, je nekoliko sedmica pre ovog momenta slavila, većina ljudi prihvata Isusa na način da ga prihvataju kao spasitelja sveta. Ali jako mali broj ljudi dozvoljava da je to njihov spasitelj i jako mali broj ljudi veruje u Hrista. Kako to znam? Odakle mi pravo da to zaključim? Pa vidim, tako je malo ljudi koji se ne boje smrti. Tako je malo ljudi koji imaju spokojstvo Duha Svetoga koje se može vidjeti na licu. Ljudi prihvataju Hrista kao svetskog spasitelja, ali zaboravljaju da treba da ga prihvate kao svog. I otuda nedostatak mira. Ljudi slave istorijsko rođenje Isusa Hrista, ali se paralelno ne dešava rođenje Hristovo u njihovom srcu. A Simeon zna da je taj spasitelj sveta, ali on je njegov lični spasitelj. Mir Božji ne možemo doživjeti ako ne držimo verom Isusa, verom kažem, ne bukvalno, kao svoga spasitelja. Nismo mi i Simeon jedini koji to mogu da iskuse i nisu ljudi u Novom Zavetu jedini koji su to iskusili. Adam i Eva već u Edemu su verom prihvatili da ta žrtva koju ih je Bog pozvao da prinose, da je to spasitelj koji će u jednom trenutku doći kao jagnje i uzeti na sebe grehe celog sveta. A to vidimo i kod Avrama. Avram kao otac vere i primer nama vernicima, i obrezanima i neobrezanima, ili ti i Jevrejima i nejevrejima, on je onaj koji je doživeo isti taj mir. I imamo čak izveštaj o tome da je on kao praotac jevrejskog naroda doživeo susret na jedan čudesan način sa tim obećanjem. Naime, Hristos kaže, kada je razgovarao sa Jevrejima koji su mu se suprotstavljali, on je kazao da je on mnogo pre nego što se Avram rodio, i onda su ga oni napadali, pa tebi, kaže, nema ni 50 godina, ti li si video Avrama? I Isus kaže, ma ja sam pre Avrama. I onda u jednom momentu Isus kaže, otac vaš Avram bio je rad ili želeo je da vidi dan moj, video ga je i obradovao se. Ovo je jedna vrlo zanimljiva rečenica, nalazi se u Jovanu 8:56. Isus tvrdi da je Avram tražio od Boga ili želeo u svome srcu da vidi dan prvog Hristovog dolaska. Dan Hristovog dolaska na ovu zemlju. I Otac nebeski mu je otkrio dan Hristovog dolaska i on se obradovao. Gde i kad je Avram mogao da vidi dan prvog Hristovog dolaska? Evo ja ovako zamišljam situaciju. Oprostite mi što ću dati sebi slobodu da zamišljam. Avram je verujući čovek, prinosi žrtve, prihvatio je Božje obećanje kada mu je Bog kazao, Avrame, daću ti potomka u kome će biti blagosloveni svi narodi. On je onaj koji će stati zmiji na glavu, on je onaj kroz koga ćete svi vi naslediti ne samo ovu obećanu zemlju, nego čitavu zemlju, i to ne za kratko, nego za večnost. I Avram čuje to od Boga i kaže, amin Gospode, bit će tako. I onda on hoda, prolaze dani, obavlja svoje porodične obaveze, svoje poslovne obaveze,
sa stokom, sa drugim imanjem svojim koje je imao, sa slugama, sa porodicom svojom opšti, funkcioniše. Jednog trenutka Avram, kao Natanailo pod smokvom, se moli Bogu i kaže: Bože, tako bih voleo da vidim malo pobliže kako će to doći taj Mesija. Kako će taj Mesija stati zmiji na glavu. Kako ćeš ti rešiti problem greha koji nas muči u našem srcu. Kako ćeš nas ti odvojiti od greha koji nam se tako prilepio za srce. Kako ćeš razapeti tu našu sebičnost u nama i osloboditi nas nje. I Bog mu kaže: hoćeš da vidiš? U redu, daću ti da vidiš. Avrame, hajde da prineseš svog sina jedinca, svog milog, ljubljenog Isaka na žrtvu. I Avram zna da je to glas Božji, zna da je Bog kadar da mu se treba i može verovati, i on zna da Bog sve što govori, govori za njegovo dobro, ali opet zbunjen. I kaže: a što da prinesem sina? I kaže jedan tekst, on se nadao u Novom Zavetu da je Bog kadar vaskrsnuti ga. I on donosi odluku da će žrtvovati Isaka i 3 dana njih dvojica idu do brda Morije. 3 dana Avram se u svom umu rastavlja od svoga sina. Sin nosi, kaže biblijski tekst, drva na leđima i uznosi ta drva na vrh brda i na brdu pita oca: oče, tu je vatra, tu je drvo, gde je žrtva? I Avram izgovara jednu fascinantnu rečenicu koja treba da bude osnovi našeg mira. Bog će se, sinko, postarati sebi za žrtvu. I kad je on hteo da prinese sina Isaka, anđeo ga je uhvatio za ruku i rekao je: ne čini toga. Eno ga ovan, upleo se u česti, odnosno u trnje, on je žrtva koju trebaš da prineseš. Bog je video da se iskreno bojiš Boga i u redu je. Tada, dragi moji, je Avram mogao na jedan slikovit način da vidi Hristov dolazak, svrhu tog dolaska i način na koji će Mesija, taj njegov potomak, Evin potomak, da stane zmiji na glavu, da pridobije naša srca za sebe, da nas privuče k sebi, tako što će biti uzdignut na krst i tako što će biti žrtvovan za naše grehe. Avram vide dan moj, vide i obradova se. Ta žrtva koju su oni vekovima prinosili na oltaru koji je Bog podigao u Edemu, ta žrtva je Isus Hristos koji će doći. I Avram se obradovao, Avram se umirio. Simeon je video istu tu žrtvu, video je isti taj oltar, video je istu žrtvu za koju će se Bog postarati, u kojoj je mir. Isto to spasenje u koje mi verujemo gledao je i Avram, gledao je i Simeon, o kome mi sada razmišljamo. Avram je na neposredan način video i pokazano mu je bilo kako će Isus umreti. Zašto je to video? Kako je to video? Zato što je Duh Sveti i Avrama vodio u njegovom životu. Koga je još nadahnjivao Sveti Duh? Pa Davida, kome je isto obećan naslednik. Davida koji je pisac velikog broja i psalama. Davida koji je bio jedan od najslavnijih careva u izraelskoj istoriji. David je na samom kraju svog života pogled svoje vere usmerio isto na to obećanje, isto na tog spasitelja, on na kome je bio Duh Sveti, koji je pomazan Duhom Svetim. U posljednje reči koje je izgovorio i koje su zapisane su reči koje ćemo sada pročitati. Kaže David: ako i nije moj dom takav pred Bogom, ipak je učinio zavet večan sa mnom, u svemu dobro uređen i utvrđen. I to je sve moje spasenje i sva želja moja. Na kraju svog života David se seća da je Gospod kazao da oni koji vladaju narodom treba da budu pravedni i da vladaju u strahu Gospodnjem. Ali David kaže: čak i ako nije moj dom takav, ja znam da je Gospod utvrdio zavet sa mnom, da je to tvrd zavet, večan zavet, i da je to moje svo spasenje i da je to sva moja želja. I David je usmeren Duhom Svetim na tog
obećanog naslednika koji će sesti na njegov presto. Također, šta mi pada na pamet kada govorimo o tom susretu s tim spasenjem koje je Bog obećao, to je jedan tekst gdje Isus razgovara sa svojim učenicima u Lukinom evanđelju 10. poglavlju od 23. do 24. stiha. Isus se okreće ka svojim učenicima i kaže: sve je meni predao Otac moj i niko ne zna ko je sin osim Otac, ni ko je Otac osim Sina, i ako kome hoće Sin kazati. I okrenuvši se ka učenicima svojim nasamo im reče: blago očima koje vide šta vi vidite, jer vam kažem da su mnogi proroci i carevi želeli da vide ono što vi sada vidite i nisu vidjeli, i da čuju ono što vi sada čujete i nisu čuli. Mnogi proroci su želeli da se sretnu sa Spasiteljem, da se on rodi u njihovom vremenu, da se oni sretnu sa njim, da ga upoznaju. A on, kada je stvarno došao, mnogi ljudi su ga gledali kao običnog čoveka, zato što je slava nebeska bila zaogrnuta ljudskim telom. Simeon je doveden Duhom Svetim do onoga za kim su čeznule mnoge generacije, koji je čežnja vekova, čežnja svih naroda. On ga je gledao i u njemu Duhom Svetim nadahnut prepoznao spasenje koje Bog nije darovao samo za Jevreje, nego kaže spasenje koje si ti ugotovio pred licem svih naroda. Ali ipak Simeon, kada gleda Isusa, predstavlja ga dvojako. On kaže da je on svetlost koja treba da obasja one koji su u mraku, i druga stvar, kaže, on je slava Božjeg naroda Izraelja. Zašto je Isus za jedne svetlost koja ih obasjava, a za druge slava? Pa zato što nije jednako stanje između Izraeljaca i neznabožaca. Izraeljci su već dobili otkrivenja, već im je Bog toliko otkrivao i otkrio im je svrhu, krajnju svrhu tog Mesije koji će doći, a to je da on bude slava Božja. Mi smo svi sagrešili, izgubili smo slavu Božju, ne možemo svojim delima da se opravdamo i nama Bog daje spasenje na dar, blagodaću, poklanjanjem Isusa Hrista. I mi treba da shvatimo kao ljudi u Božjem narodu, kao ljudi koji imaju Bibliju u rukama. On je naša pravednost. On je naše spasenje. Njegovom pravdom ćemo biti opravdani i on želi da živi u nama, da bismo ponovo imali slavu Božju u nama, da bi Duh Sveti bio u nama. A oni koji to ne razumeju su oni koji su još uvek u mraku, koji se spasavaju svojim delima, što je bit naše ljudske prirode. Takvi su svi ljudi koji su neobraćeni, žele da se spasu svojim dobrim delima. Neznabošcima Isus trebao da bude svetlost u mraku, a narod Božji je trebao da prepozna Isusa kao slavu svoju, kao pravdu svoju, ali paradoksalno i za njih je on došao kao svetlost u mraku, jer su odbacivali poruke proroka za prorokom. I jedan bolni tekst, ne mogu sad tačno se sjetim gde se nalazi, ali kaže: trudeći se da utvrde svoju pravednost, nisu prepoznali pravednost Božiju, nego su je razapeli. Nisu prihvatili Hrista kao svoju slavu. Čekaj malo, zašto Božji narod nije prihvatio Hrista kao svoju slavu? Ima odgovor, Isus ga je dao. Isus njima kaže: vi ne prihvatate mene, ne prihvatate slavu koju vam Otac daje, slavu koja je od Oca, zato što prihvatate jedan od drugog slavu, jedan od drugog pohvalu. Vi mene pohvalite i kažete: Nemanja, ti si tako dobar i pravedan. A ja kažem: o da, ja sam takav. I onda kucne Bog na vrata moga srca i kaže: ti si grešan. Želim ti dati moju pravdu, moga Sina, njegovog duha, moga duha da živi u tebi, moju pravdu i moj sveti zakon da ispišem na pločama tvoga srca. A ja kažem: ne treba mi. Meni su ljudi rekli da sam dobar i pravedan. Dakle, narod Božji se zadovoljavao pohvalama od drugih. Bili su zadovoljni kao fariseji svojom pravednošću i kad je došao Isus da im da spasenje po blagodati, po daru, oni su ga odbacili, oni su ga
razapeli. Primate slavu jedan od drugoga. Mnogi ljudi, iako su religiozni, ne doživljavaju taj nebeski mir u srcu, taj mir Duha Svetoga, zato što su zadovoljni svojom dobrotom, koje nema, koja je lažna. Kako jedan starozavetni prorok Osija kaže, ili Ozija, naša je dobrota kao oblak jutarnjih grane i nestane. Takvi smo mi. Mi smo varljivi i nama je potrebna Božja pravednost. Duh preko njega, preko Simeona, je otkrio jednu fascinantnu stvar. A to je da će u sred Božjeg naroda da se govori protivno Isusu Hristu. I da će oni koji žele da žive pobožno, ali u Hristu Isusu, biti gonjeni od onih koji žele da žive pobožno u svojoj sili. I to se zaista desilo u prvom veku i to se dešavalo kroz vekove, baš kao što je Biblija otkrila, i to će se dešavati sve do kraja sveta. Pobožnost sa silom s jedne strane, pobožnost u Hristu, a s druge strane pobožnost samo po obličju gdje ostaje hladnoća i nedostatak ljubavi. Ovdje je mir, ovdje je nemir koji prouzrokuje da ovi gone ove. Simeon, nadahnut Svetim Duhom, nastavio je dalje da govori i kazao da će Isus svojom porukom i svojim životom jedne u Božjem narodu podići i ohrabriti, dok će druge oboriti, a to će zavisiti isključivo od odgovora na njegovu poruku koju će narod dati. Jedni će to prihvatiti, a drugi će se tome usprotiviti. I ono što je najsnažnije u ovoj poruci i gdje vidimo da je u stvari njemu bila jasna misija tog Mesija obećanog, je poruka koju je uputio Mariji. Kaže, Marija, tebi samoj kao majci probošće nož srce da se otkriju misli mnogih srca. U prevodu Simeon je kazao da će to spasenje koje će Bog darovati ljudima koji će mu verovati jako mnogo koštati Mesiju i Mariju kao majku koja rađa Isusa, koja je bila emocionalno vezana za njega. To stradanje Isusovo probošće joj srce. Dakle, Mesija će postradati, Mesija će biti žrtvovan. Jer primećujete kako je Duh Sveti isti i na početku, i u Starom Zavetu, u sredini, i u Novom Zavetu, i danas je to isti Duh Sveti koji se ne menja. Adamu i Evi, Avramu, Davidu, Mojsiju i Jovanu Krstitelju i Simeonu, svima Duh Sveti usmerava misao da je taj Mesija onaj koji će se roditi samo s jednim ciljem, da bude prinesen na žrtvu kao jagnje Božije. Taj ženin potomak će stati zmiji na glavu, ali će biti ujeden za petu. Dakle, naše spasenje koje će nam on dati koštaće ga. Ista poruka, jer je isti Duh Sveti. Simeon je, dakle, u tek rođenom Hristu poznao svoga spasitelja, onoga koji se rodio da bi postradao, da bi svojom smrću i vaskrsenjem porazio Sotonu, da bi pokazao da su tvrdnje Sotonine o Bogu laž i da bi tom smrću privukao sve nas ka sebi. Ako uzmemo Simeona za model čoveka u kome je mir Božji, za model pravog Božjeg sluge kakvi mi trebamo biti, možemo izvući važne zaključke za nas danas. Simeon je bio istinski pravedan i pobožan čovek, ali on je svoju pravednost primio od Boga kao i silu Duha Svetoga koja je potrebna za istinsku pobožnost. Bio je svestan da za svoj život, kako telesni, tako i večni život, to jest za spasenje, zavisi isključivo od Boga. I onda je bio usmeren na Boga i čekao je Boga i sledio je Boga u svome životu. Sa ovako poniznim ljudima Bog može raditi i voditi ih dalje u veću svetlost, usmeravati staze njihovog života, ali zato što su oni prethodno sledili prethodnu objavu. Vidite, Simeon je mogao na miru da umre, a i Nelson, o kome smo pričali na početku, zato što su se oni sreli licem k licu sa Spasiteljem. Čuli su njegov glas,
čuli su osvjedočenje njegovo kojim je Duh Sveti potvrdio reči Biblije u njihovom srcu, verom su prigrabili Hrista kao spasitelja i mogli su da umru. I u mladim godinama i u starim, to je sasvim nebitno, i bogati i siromašni, Nelson je bio bogat, kako god mogli su da umru sa apsolutnim spokojstvom i sa mirom u srcu koji prevazilazi svaki razum. Umrli su siti, umrli su ostvareni, umrli su srećni. I danas i nama je potreban taj mir koji će opstati i usred katastrofalnih okolnosti, i usred sveta ispunjenim terorizmom, elementarnim nepogodama, ratovima i sukobima među ljudima i svim drugim problemima. Mir koji ne možemo da kupimo novcem, mir koji ne možemo da osmislimo svojom inteligencijom i visprenošću, mir koji svojim uspehom i trudom ne možemo da zadobijemo. Mir koji je plod Božijeg spasenja koje čovek prima jedino verom na dar. Neka nam, dragi moji, Bog pomogne da i mi kao Božje sluge u prošlosti, kao Nelson, kao Simeon, kao Avram, kao mnogi drugi, kao Avelj na početku Biblije, verom možemo da prihvatimo našeg spasitelja i da primimo mir koji je posljedica našeg prihvatanja spasenja koje nam je Bog darovao. I da u tom miru možemo dalje da nastavimo kroz ovaj komplikovani, nemirni i nesigurni život, ne bojeći se ni od čega, osim od toga da se sa takvim spasiteljem razdvojimo. Nek nam Bog pomogne da i mi budemo sluge među kojima će biti mir, jer smo ugodili Bogu, jer smo prihvatili žrtvu za koju se On pobrinuo. Amin.